Stroj za izradu papirnatih vrećica proizvodi papirnate vrećice za pakiranje voća, vina, hrane, namirnica, povrća, kruha, kolačića. Automatsko učitavanje materijala. Otisnuta torba sa senzorskim tragom. Uređaj za ljepilo. Oblikovanje papira. Šupljina. Rezanje papira. Ljepilo za dno vrećice. Ljepilo. Stroj sa servomotorom. Ekran na dodir. Računalo kontrolira brzinu stroja. Računalo kontrolira duljinu torbe. Kraljevstvo proizvodi stroj za papirne vreće s dnom. Stroj za papirnate vrećice kvadratnog dna, stroj za papirnate vrećice kruha. Stroj za vrećice vinskih papira, stroj za papirnate vrećice za kupovinu. Pozdravljamo vaš upit.